Nedović jednim potezom dirnuo celu Srbiju. Ovako je košarkaš Zvezde poslao podršku mladićima koji su ranjeni na Kosovu. Gest za svako poštovanje. Košarkaši Crvene Zvezde gostuju ekipi Valencije u meču 17. kola Evrolige. Pre meča košarkaš Crveno-Belih Nemanja Nedović poslao je poruku podrške Stefanu 11 godina i Milošu Stojanoviću 21 godinu mladićima koji su ranjeni danas u Gotovušu kod Štrbca kada je na njih bez ikakvog povoda iz vozila u pokretu pucao lokalni Albanac. Nedović je obukao majicu sa imenima srpskih dečaka.